Thank you.
Thank you.
Čekaj da i mene snimi, čekaj. Dobar dan. Jeste mi snimili, dobar dan? Jesam. Jeste mi snimili? Da. Super. Za uspomenu, javite se poneko.
putem da će... Ja i Vigo si bolje budemo s Thank you.
za jednu. Vi ste bili debeli, svi izgledali to. Učko. Thank you.
Šalate.
Thank you.
Eto radite. Thank you.
Aber ist okay, ich muss sozusagen.